U slavsku sveću i kolač, žito i vino u prostorijama fudbalskog kluba Jedinstvo tradicionalno je proslavljena krsna slava kluba Sveta Petka. Obred sečenja slavskog kolača obavio je staropazovački sveštenik Nikola Despot u prisustvu članova uprave, igrača, kumova i prijatelja kluba. Ja bih iskoristio ovu priliku da svim članovima kluba, igračima, rukovodstvu, također i navijačima i prijateljima kluba koji su oko kluba i koji pomažu klub, čestitam na slavu, da bude srećna i blagoslovena i da nam ova Sveta Petka donese još bolje rezultate, još bolju organizaciju rada kluba i jedan boljitak u celoj organizaciji kluba. Staropazovački fudbalski klub sa tradicijom dužom od jednog veka pored sebe ima brojne prijatelje i saradnike. Saradnja sa kompanijom Eko Unija SN prerasla je u kumstvo. Jedan od naših projekata koji sprovodimo za sada uspešno jeste saradnja sa fudbalskim klubom Jedinstvo i Stare Pazove i trudit ćemo se da u narednom periodu svi naši projekti budu usmereni na razvoj i podizanje svesti o ekologiji i podizanju svesti o važnosti i bitnosti sportskih aktivnosti u jednoj zajednici. Plavi se trenutno takmiče u Srpskoj ligi Vojvodina, trećem takmičarskom nivou srpskog fudbala, i u subotu će na svom terenu ugostiti ekipu Naftagasa iz Elemira.